Pozdrav svim gledalcima Radio Televizije Republike Srpske. Još jedna evropska medalja je tu, postali smo već šampioni Evrope. Imali smo sjajan dan, istorijski dan, moja druga evropska medalja. Pobjedio sam 4 meča, pobjedio sam Izraelca Lee Kohmana, prošlogodišnjeg vice šampiona Evrope. Onda sam pobjedio Slovenca Žilku, odnosno Slovaka. Onda sam pobjedio Mihajla Žganka iz Turske, koji je aktualni bio prvak Evrope. I čovjek s kim sam ja radio finale prvenstva svijeta 2017. godine. U polufinalu sam pobjedio velikog Gruzica Beko Gvinijašvilija, kog sam pobjedio prvi put u svojoj karijeri, jer imao sam negativan skor prije sa njim. Tako da u finalu sam sastao sa Rusom Mihajlom Igolikovom. Tako da smo stvarno imali sjajan dan, sjajno znanje. Odradili smo prije toga čitav pripremni kamp kako treba. Kako fizičke, tako i duhovne pripreme. Krenuli smo, slavu Bogu, opet sa pod ostrogom, po blagoslovi, krenuli na evropsko prvenstvo i još jednom oduševili sve i donijeli još jednu evropsku medalju u Republiku Srpsku i u Srbiju.